Poštovani gledalci, dobar dan, pratite Globus, ovo su vesti koje su obeležile utorak 21. decembar. U petak 11. sednica Skupštine grada Kruševca. 2021. godina, godina ulaganja za preškolsku ustanovu Nata Veljković. Klizalište u Zabavnom parku Šarengrad počinje sa radom 24. decembra. Uručena publikacija Kruševački sport kroz istoriju gradonačelnici Kruševca. Danas počinje zima. U sredu ujutru mraza, tokom dana sunčani intervali sa malo oblaka. Maksimalna dnevna temperatura 1 stepen. U petak će biti održana 11. po redu sednica Skupštine grada Kruševca, a odbornici će razmatrati 83 tačke dnevnog reda. Prva i glavna tačka dnevnog reda biće predlog odluke o budžetu grada za 2022. godinu. Prva i najvažnija tačka dnevnog reda o kojoj će odbornici raspravljati u petak je predlog odluke o budžetu grada Kruševca za 2022. godinu. Uz ovo, odbornici će raspravljati i o predlogu programa razvoja grada za 2022. i projekcijama razvoja za 2023. i 2024. godinu. Okvirni budžet za narednu godinu planiran je na 5 milijardi i 190 miliona dinara, a sa prenešenim sredstvima biće i do 5,5 milijardi. Vidjet ćemo tačno. Ono što je bitno da je to za sada rekordan budžet, da je 12% veći u tom osnovnom iznosu od prethodnog, da je razvojni, da je za investicije planirano 2 milijarde dinara, što je nekad bio budžet 2011. godine, znači ukupan budžet. Takođe treba je napomenuti da grad nema kreditnih zaduženja i da sva sredstva koja se planiraju budžetom su planirana za razvoj infrastrukture, komunalne, saobraćajne i za održavanje puteva, znači kad je u pitanju taj investicioni deo. Takođe veliki deo sredstava planira se za razvoj obrazovanja, školstva, kulture, socijalna pitanja, ali i u svim segmentima povećanje i ostalih, znači poljoprivrede, ekologije, i tu će biti za sport. Takođe, u svim segmentima se planira uvećanje budžeta i to je karakteristika ovog budžeta. Kako je ovom prilikom istaknuto, u narednoj godini grad će uložiti značajna sredstva za komunalnu i saobraćajnu infrastrukturu, a radit će se i rekonstrukcija domova kulture na seoskom području. Na gradskom području otpočeće se sa potpunom rekonstrukcijom Kosovske ulice. Sada ćemo više biti fokusirani na selo i očekujemo da mašine krenu s početka sledeće godine, odmah posle raspisivanja tendera na seosko područje, tako da ćemo uglavnom s početka krenuti sa sela, a kad kažemo da Kruševac ima 100 sela, onda možete da shvatite koliko će infrastrukture saobraćene i komunalne biti odrađeno na selu. Kada je grad u pitanju, nastavlja se infrastrukturno povezivanje u Železničkoj ulici i kompletna restauracija te ulice, zatim neke ulice u naselju Ujedinjenih nacija u Lazarici. Nastavlja se investiciono ulaganje u delovima grada u centralnim gradskim ulicama. Planira se potpuna rekonstrukcija Kosovske ulice, ulice koja je dosta oštećena ranijih godina i koja je izuzetno frekventna saobraćajem. Inače, poslednja ovogodišnja sednica Skupštine grada Kruševca zakazana je za 24. decembar u 10 sati. Na 14. sednici Skupštine opštine Brus usvojen je budžet za 2022. godinu u visini od 801 milion 500 hiljada dinara. Verujem da ćemo do kraja naredne godine uspeti da realizujemo veliki broj kapitalnih investicija, rekla je obrazlažući odluku o budžetu predsednica opštine Brus, doktorka Valentina Milosavljević. Želim da naglasim da je ovo jedan razvojni budžet, da je ovo budžet koji brine o svim segmentima, o ekonomskom rastu, o promovisanju zdravstvene zaštite, o promovisanju socijalne i dečije zaštite, o postizanju jedne zelene ekonomije, zelenog Brusa. Novo u planu budžeta u domenu socijalne i dečije zaštite jesu povećana davanja za rođenje deteta
do sada 20.000, od sada za prvo 40, za drugo 60, za treći svako naredno 80. Zatim naknada nezaposlenim porodiljama, 10.000 mesečno do navršene prve godine života bebe. Zatim besplatan prevoz penzionerima, geronto domaćice, imali smo za 4 meseca u 2021. Imaćemo tu uslugu za naše najstarije građane 12 meseci u 2022. Izdvojili smo blizu 4 miliona. Zatim 5 miliona za energetsku efikasnost, kao i javno-privatno partnerstvo planirano za javnu rasvetu i saobraćajnu infrastrukturu, i verujem da će Brus shvatiti šta to znači u narednoj godini i verujem da ćemo svi mi jednim rebalansom povući sredstva projektovana za 23. i uspeti da do kraja godine realizujemo ovako ambiciozan plan kapitalnih investicija. Na pitanje odbornika Grupe građana za Brus, dr. Dragutin Radosavljević Duta, Nebojša Jovanovića, zašto je u opštinskom budžetu zabeležen suficit preko 130 miliona, predsjednica opštine je odgovorila. Da li znate koliko košta nalog koji je potpisan od strane javnog preduzeća Puteva Srbije za izgradnju blizu 12 km asfalta koje smo mi projektovali da našim sredstvima asfaltiramo? Hvala predsedniku što je došao i što je to preuzeo na račun i na budžet Republike. Tačan iznos potpisan, a mogu vam i pokazati, je 133 miliona dinara. Još jednom se zahvaljujem u ime svih odbornika naše liste za našu decu, što nam je 130 miliona dinara ostalo u budžetu, zato što je predsednik dao nalog na izvršenje da se potpiše 12 km puteva za opštinu Brus. Odbornici su usvojili predlog odluke o oslobađanju plaćanja lokalnih administrativnih taksi, a većinom glasova usvojen je predlog rešenja o davanju pomoći porodici Marka Dubovca iz Krive Reke. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je javni poziv za podnošenje zahteva za investicije u primarnu biljnu i primarnu stočarsku proizvodnju, a podnošenje zahteva je od 4. januara do 28. februara, obaveštava savjetodavac Kruševačke poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Zoran Starinac. Bitno je reći da svi računi za investicije nabavljene od 1. januara 2021. godine važe za predaju u predviđenom roku u novoj godini, kao i da sve investicije koje su nabavljene do momenta predavanja, dakle do 28. februara, takođe su važeće i mogu se podnositi po ovom javnom pozivu, ističe savjetodavac za agroekonomiju Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Kruševcu Zoran Starinac i nastavlja. Da razdvojimo ta dva javna poziva, javni poziv za primarnu biljnu proizvodnju, najmanja vrednost investicije je 65.000, ukupan zahtev, dok je minimalna vrednost investicije 50.000 po jednom računu, odnosno po jednoj investiciji. Za razliku od stočarske proizvodnje, gde je minimalna vrednost investicije 80.000, a vrednost po jednom računu je 25.000, osim za nabavku investicija u pčelarstvu, gde je najmanja vrednost zahteva koji se podnosi upravi 50.000, a po jednoj investiciji je 20.000 dinara. Šta je potrebno kada je reč o dokumentaciji? Računi, fakture, dokazi o plaćanju, garantni listovi za mehanizaciju, za opremu koje idu, odnosno prate određenu investiciju, i potrebne su potvrde iz uprave prihoda, lokalne samouprave o izmirenim obavezama po osnovu poreza i doprinosa i potvrda iz lokalne samouprave da korisnik, odnosno investitor, nije koristio podsticajna sredstva opštine za određenu za tu investiciju. Postoji spisak prihvatljivih investicija koje isti kao i ranijih godina, nema nekih izmena i dodataka i naši proizvođači uglavnom znaju u kojim investicijama se radi. Znači, investicije koje se odnose na neku vrstu prerade u opremi i mehanizaciji, ali isključivo samo ono što se odnosi na primarnu i biljnu i stočarsku proizvodnju, dodaje na kraju Starinac.
Predškolska ustanova Nata Veljković uspješno privodi kraju kalendarsku 2021. godinu u kojoj su započeti radovi na izgradnji dva nova objekta, ali i na rekonstrukciji vrtića Pčelica. U svim vrtićima predškolske ustanove tokom godine bilo je puno ulaganja, kako od strane grada osnivača, tako i od strane same ustanove i resornog ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Istakla je direktorka ustanove Vesna Živković i dodala da je u toku izgradnja dva nova objekta, kao i rekonstrukcija vrtića Pčelica. Grad Kruševac će dobiti 1000 kvadrata novo opremljenog prostora za našu dečicu. Vrtić Pčelica će se završiti negde u maju. Takođe, mogu da kažem slobodno, nov prostor, jer su ostali bukvalno samo zidovi. Sve će se renovirati, sve će se srediti, tako će deca ući u nov vrtić. Bilo je puno investicija i s druge strane, kuhinja Pionir je opremljena novim modernim mašinama za pripremanje hrane za našu dečicu, takođe i za građanstvo. Pripremamo i jedan onako lep projekat, bićete pozvani naravno, proširujemo našu spoljnu delatnost, znate da imamo onaj jedan restoran u pasažu, planiramo još jedan tog tipa u naselju kod kuhinje Pionir u naselju Rasadnik, ali o tom potom, bit ćete pozvani, tako da gledamo da i pored dece, što je naša osnovna delatnost, pružimo velike usluge i građanima. Mališani u vrtićima uveliko se pripremaju i za predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Što se tiče novogodišnjih praznika, znate, u vrtiću je uvek veselo. Gde su deca, tu je i veselje, tu je graje, jer s decom nikad nije dosadno i s decom je svaki dan novi dan. Ove godine nećemo imati predstavu, naravno, zbog čuvanja i bezbednosti zdravlja deci i zaposlenih, zbog epidemioloških mera, ali naravno ustanova neće ostati dužna mališanima za paketiće. Znači, od ponedeljka 27. decembra, te cijele nedelje do 31. bit će dodela paketića po vrtićima i slikanje sredina mrazu. Već sada se čuje muzika na dolasku po prijemu dece, odlasku, deca aktivno učestvuju u kićenje jelki, opremanje tog prostora i zajedničkih prostorija, holova, a i radnih sob u kome provode vreme. Epidemiološke mere u svim vrtićima se poštuju od marta meseca prošle godine i tako će biti dok se ne stvore povoljni uslovi. Na sreću ni među decom ni među zaposlenima trenutno nema obolelih od koronavirusa. Javno-komunalno preduzeće Kruševac demantovalo je navode pojedinih portala povodom nabavke dekorativne novogodišnje rasvete, gde se ističe da je plaćena 5 miliona evra. Saopštenje Javno-komunalnog preduzeća Kruševac prenosimo vam u celosti. Povodom iznošenja laži i neistina na račun Javnog komunalnog preduzeća Kruševac i grada Kruševca, smatramo obavezom da po ko zna koji put obavestimo javnost o načinu nabavljanja dekorativne i javne rasvete, vodeći računa da ne zamenjujemo teze. Javna rasveta je predmet ugovora javno-privatnog partnerstva između grada Kruševca i partnera koji obuhvata postavljanje, zamenu i održavanje LED rasvete na teritoriji grada. Dekorativna rasveta se planira godišnjim planom koji se predlaže i usvaja od strane institucija grada Kruševca kao osnivača. Obezbeđivanje dekorativne rasvete vrši se putem javne nabavke koja se sprovodi na portalu javnih nabavki Republike Srbije i, kao što sam naziv kaže, javna je i dostupna svima koji mogu da ispune uslove za učešće na tenderu. U svakom trenutku vrednost javne nabavke kao i uslovi mogu da se provere, tako da su izneti podaci potpuna neistina. Laž je da je plaćeno 5 miliona evra jer sve ovo košta 30 puta manje. Očigledno da iznošenje tolike količine bezočnih laži i neistina nije bilo dovoljno, pa su huligani i vandali nasrnuli na jelku koja se nalazi na glavnom gradskom trgu u samom centru grada, oštetili je kidajući joj svetleće elemente i naneli štetu koju smo odmah sanirali i nadoknadili. Također im ni to nije bilo dovoljno, već su nastavili sa vandalskim činom, rušenjem i uništavanjem ostalih figura koje se nalaze u samom centru grada, gde se okuplja i slika veliki broj dece iz grada Kruševca i građani radujući se predstojećim novogodišnjim i božićnim praznicima. Gospodo, koja iznosite laži i neistine uništavajući imovinu građana Kruševca, smatrate li da je ovo način da se vodi grad i da će vas građani podržati u tome, navodi se u saopštenju Javnog komunalnog preduzeća Kruševac.
Klizalište u Zabavnom parku Šarengrad počinje sa radom 24. decembra, a istog dana kreću i programi turističke organizacije u okviru manifestacije Novogodišnja čarolija. Podsećanje radi, izgradnja klizališta rezultat je projekta turističke organizacije koji je realizovan uz pomoć Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i za koje je izdvojeno 10 miliona dinara, kaže Suzana Milosavljević, direktorka turističke organizacije grada Kruševca, i dodaje da će klizalište početi sa radom 24. decembra, kao i da je za taj dan predviđen prigodan program u okviru manifestacije Novogodišnja čarolija. Pomenuti programi bit će aktuelni do 30. decembra. Od petka 24. decembra krećemo i sa našom tradicionalnom manifestacijom Novogodišnjom čarolijom, ali i tada planiramo i početak rada klizališta. Što se tiče Novogodišnje čarolije, to je pre svega manifestacija koja se održava od 2015. godine i za taj sam kraj godine mi već godinama unazad završavamo ovu godinu, rekla bih, najvećom dečijom zabavom na otvorenom prostoru. Ona će ove godine trajati nekoliko dana, tačnije od 24. decembra do 30. decembra. Mi smo se potrudili zaista da pripremimo zanimljiv, bogat i sadržajan program za naše najmlađe sugrađane, ali i za stariju populaciju i, kažem, tu je jedan veoma značajan zimski sadržaj, klizalište. Tako da, od petka 24. decembra od 18 časova očekuje nas nastup Leontine i dečeg hora Čarolija, a nakon toga dolazi nam klizački klub iz Beograda, koji će se predstaviti revijom umetničkog klizanja, što će naravno predstavljati i taj neki zvanični početak rada klizališta. Programe nastavljamo 25. kada od 18 časova nastupit će naš gradski dečiji hor kulturnog centra. Nakon toga je planiran onaj tradicionalni dolazak Deda Mraza, kome se deca nekako najviše i raduju. Deda Mraz je, kao i prethodnih godina, naš, rekla bih, spoljni saradnik, gospodin Cara iz Kaonika, koji se rado odaziva našem pozivu i uvek se trudi da sam taj njegov dolazak bude neki poseban performans, a ove godine će zaista biti jedinstven. Naravno, Deda Mraz bez poklona i slatkiša nije pravi Deda Mraz, tako da će za sve posetioce parka biti obezbeđeni neki slatki poklončići, a nakon toga u 19 časova, kažem u subotu 19 časova, očekuje nas i nastup, rekla bih, i naše najpopularnije kruševačke grupe Kruševac Geto. Tokom trajanja manifestacije Novogodišnja čarolija od 24. do 30. decembra ulaz u Zabavni park Šarengrad biće besplatan, dok će u narednim mesecima u skupljenu ulaznicu najmlađi posetioci parka moći da uživaju i u čarima klizališta. Sportski savez Kruševca povodom velikog jubileja 650 godina od osnivanja grada objavio je publikaciju Kruševački sport kroz istoriju autora Aleksandra Nikolića, sekretara ove sportske organizacije. Tim povodom gradonačelnik Kruševca Jasmina Palurović primila je delegaciju Sportskog saveza na čelu sa predsjednikom Bojanom Obradovićem, a prisustvovao je i pomoćnik za omladinu i sport Vladimir Petrović. Publikacija Kruševački sport kroz istoriju ima za cilj da javnosti predstavi značaj, trud i zalaganje pojedinaca i sportskih organizacija u građenju i razvoju kruševačkog sporta. Izdavač je Sportski savez grada Kruševca, a knjiga je objavljena povodom obeležavanja velikog jubileja, 650 godina od osnivanja grada. Meni je izuzetno drago što je ova publikacija obuhvatila sve sportiste, sve ono najvrednije u sportu što je grad Kruševac imao, sve one koji su se bavili sportom, početke sportske, prikazao je jednu istoriju kako se sport razvijao u gradu Kruševcu od samih početaka do dana današnjeg. Danas možemo da se pohvalimo da pored vrhunskih sportista koje imamo i veoma velikog broja dece koja se bave sportom, počevši od rekreativnog, pa ta deca posle ostvajaju i neke individualne i kolektivne uspehe u sportu, imamo i dobru infrastrukturu u koju je grad ulagao godinama unazad. Tu prvenstveno mislim na infrastrukturu vezanu za atletiku, vezanu za fudbal, vezanu za stadione, za teretane na otvorenom, za dečije mobilijare, gde deca od malih nogu učimo ih i pokazujemo ih da je bavljenje sportom, da je zdrav način života, put ka uspehu.
Publikacija Kruševački sport kroz istoriju obuhvata razvoj 37 sportova u periodu od 1897. godine pa sve do današnjeg dana, a prikupljanje građe za njeno objavljivanje trajalo je oko 2 godine. Grad Kruševac je imao određene publikacije na koje smo mogli da se oslonimo. Prevashodno bih hteo da kažem da postoji jedna paralela. 1971. godine je bivša Sofka, tadašnja Sofka i sekretar tadašnje Sofke, gospodin Desimir Zdrahović Esa, izdao jednu publikaciju koja se zvala 25 godina organizovanog bavljenja fizičkom kulturom. I evo sada Sportski savez nakon 50 godina na 6,5 vekova od osnivanja Kruševca, izdaje publikaciju Kruševački sport kroz istoriju. Obuhvaćen je rad svih sportskih organizacija koje su postojale i koje su se razvijale na teritoriji grada Kruševca. Obuhvaćen je rad svih ustanova koje su radile u oblasti sporta i svih zapaženih sportista i pojedinaca koji su doprinuli da Kruševački sport bude to što jeste. Publikacija se može naći u elektronskom izdanju na sajtu Sportskog saveza grada Kruševca, a po jedan primjerak kruševačkog sporta kroz istoriju dobit će i sve osnovne i srednje škole. Danas kalendarski počinje zima, ovo je ujedno i najkraći dan u godini. Zanimljivo je da će krug oko Arktika biti u mraku puna 24 časa, ali nakon današnjeg dana se veoma postepeno će se produžavati te će do kraja godine biti malo duži. Zima će trajati 89 dana, odnosno do 20. marta kada nam počinje proleće. Za stanovnike severne polulopte danas počinje zima, dok istovremeno na južnoj zemljinoj hemisferi počinje leto. Za razliku od astronoma koji prvi dan zime određuju prema položaju i odnosima nebeskih tela u prostoru, meteorolozi početak zime računaju od prvog dana decembra. Zima će trajati ove sezone skoro 89 dana, odnosno sve do 20. marta naredne godine, kada počinje proleće. Prvog dana zime sunce je od nas udaljeno 147,18 miliona kilometara i izašlo je jutros u 7:12, a noć će se spustiti neki minut pre 16 časova. Kako je saopštilo astronomsko društvo Ruđer Bošković iz Beograda, današnji dan trajeće 8 sati i 47 minuta, a noć čak 15 sati i 13 minuta. Zima obično pada na datum 21. decembra, ali neretko se to dešava i 22. decembra, sve u zavisnosti od odnosa Sunca i Zemlje u svemiru. Zanimljivo je napomenuti kako prvi dan zime može biti i 20. odnosno 23. decembar, iako se to jako retko dešava. Naprimjer, 1903. godine zima je počela 23. decembra, a isto će se dogoditi i 2303. godine. Također treba napomenuti da datum i sat trenutka dolaska zime variraju u zavisnosti od toga gdje se nalazimo na planeti, odnosno u zavisnosti od vremenskih zona. Ono što je ovih dana uočljivo jeste da vremenske prilike nikako ne prate kalendarski dolazak zime. Od početka decembra sneg je padao svega par puta, a i to nedovoljno dugo da bi se duže zadržao u gradovima. Ipak meteorolozi najavljuju nešto hladnije dane, ali opet bez velikih snežnih padavina. Svakako, ljubitelji snega mogu ga potražiti na okolnim planinama ili se bar nadati da će ga biti makar za praznike. Kako kažu meteorolozi, sutra ujutru mraz, tokom dana sunčani intervali sa malo oblaka, maksimalna dnevna temperatura 1 stepen, gledamo vremensku prognozu. U sredu ujutru mraz, tokom dana sunčani periodi sa malo oblaka, vetar slab severozapadni ili promjenjiv, pritisak iznad normale, minimalna temperatura u Kruševcu -8, maksimalna dnevna 1 stepen. U četvrtak ujutru jači mraz i ponegde magla, tokom dana hladno uz sunčane periode, a dnevna temperatura u manjem porastu u odnosu na sredu, minimalna temperatura od -12 do -4, a maksimalna od 0 do 5 stepeni, uveče suvo. U petak i za vikend sledi brzo otopljenje uz umere na južne vetrove i moguće malo kiše u subotu. Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Globusa. Sljedeća informativna emisija je u 19 sati. Hvala na pažnji i prijatno.